Obnovljeni interes Evropske unije za Bosnu i Hercegovinu, koji je rezultirao pokretanjem reformske agende nakon godina zastoja na evropskom putu Bosne i Hercegovine, te konačno aktiviranje sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju u Strasburu, je prošle sedmice označena kao pozitivan pomak. Međutim, ovo je tek početak procesa, a Selimović smatra da ovaj interes moramo pametno iskoristiti. To bi nam bilo jako značajno i moramo sve da napravimo da bi se to desilo. Ali treba puno da se uradi na tome da se, dok se to ne desi, jer niko nam neće to napraviti ako sami to napravimo, nažalost. Zastupnik Selimović jasno upozorava da nije sve tako bajno kako se očekivalo i da cjelokupan proces neće ići tako glatko. S jedne strane se nalaze pojedinci i stranke u Bosni i Hercegovini koji je ne žele vidjeti u Evropskoj uniji. Na drugoj strani nalaze se evropski političari i zemlje kojima nije od koristi da se Uniji priključi još jedna zemlja na koju bi otišao dio novca koji sada pripada određenim članicama. Svaka ta neka reforma se može naravno raditi 200 godina i nikad ona nije dobra. Važno je da se da jedan izgled Bosni da će ona doći u Evropsku zajednicu i sa tom nekom perspektivom evropske budućnosti će onda puno bolje i lakše biti raditi, ostvarivati te reforme. Jer ja sam se jučer naljutio u parlamentu kad su pričali o Daytonu i pričali o tome kako Dayton paralizira zemlju, kako je sve to nefunkcionalno. Ja sam im rekao, pa ako se sjetimo kako smo mi došli do ovoga, došli smo do toga zato što su Bosancima ruke zavrtali da bi oni potpisali taj Dayton. A onda kad su potpisali Dayton koji paralizuje zemlju, onda se sad žale što je zemlja paralizovana. Pa to je sjajno, pa to ima samo u Evropskoj zajednici. Predsjedništvo Bosne i Hercegovine je na posljednjoj sjednici prihvatilo izvještaj Vijeća ministara o reformskim procesima i odlučilo da će aplikacija za članstvo biti podnijeta početkom narednog mjeseca. Selimović smatra da je aplikacija veoma važan segment evropskog puta, ali da ta aplikacija mora biti podržana akcijama na terenu. Činjenica u tome nije samo prihvatanje aplikacije, nego koji će se tada ti razni dijelovi otvarati, kako će se na tome raditi. Znači ima tu tehnikalija koje su dosta komplikovane i ne trebamo se u njih sad uplitati ovdje u televiziji. Ali šta je najvažnije? Da Bosna i Hercegovina pokaže jednu ambiciju da napravi te reforme, da sprovede te reforme, da kaže mi smo spremni da to uradimo i da u isto vremeno traži pomoć Evropske unije u tim sprovođenju tih reformi. Jer ako bez Evropske unije mi nikad nećemo to uspjeti da sprovedemo. Naš problem nije što Bosanci i Hercegovci neće da sprovedu te reforme, eto nešto im se ne da. Naš problem je što u zemlji postoje jaki nacionalisti koji neće da vide Evropsku zajednicu, koji neće da vide Bosnu u Evropskoj zajednici. Konstanta koja se posljednjih mjeseci provlači kroz sve razgovore o reformskim procesima u Bosni i Hercegovini je i ona o reformi Ustava. Prijedlozi su razni, od ukidanja kantona do njihovog spajanja, od reforme dijelova Ustava do mijenjanja kompletnog Ustava, od ostajanja kod sadašnjeg uređenja do sazivanja Daytona 2. Iz Evrope na ove procese gledaju nešto drugačije i pragmatičnije. Ako se može dobiti neka saglasnost na promjeni Daytona, ako se može dobiti neka saglasnost da se to napravi taj neki Dayton 2 koji manje paralizira zemlju, to bilo dobro. To nije loše raditi. Ali, ako se to ne može raditi, onda i ne može se dobiti saglasnost sviju na tome, onda je bolje uvesti zemlju unutra u Evropsku zajednicu i onda tražiti te neke promjene. Jer mi se čini da se Dayton može iskoristiti za kočenje tog nekog procesa pridruživanja Evropskoj zajednici, Evropskoj uniji. A to ne bi volio da vidim. Znači, ne smije se dozvoliti da rasprava o Daytonu bude razlog zašto se Bosna ne sprovodi te reforme koje su neophodne. Tako, ako je Dayton jedina stvar koja koči to, treba preskočiti preko toga, uvesti zemlju u Evropsku zajednicu, u Evropsku uniju i onda raditi te neophodne reforme. Znači, to je jedna vrlo opipljiva neka odluka koju treba sprovesti dole, koje političari dole treba da naprave, da ocjene šta je bolje za Bosnu i šta je moguće da se napravi. Politika je umjetnost
od toga da se napravi umjetnost od toga šta je moguće. Vrlo je vjerovatno da ćemo sud Evropske unije o reformama i potencijalnom članstvu naše zemlje u ovoj grupaciji evropskih naroda čuti početkom idućeg mjeseca, kada bi u Brisel trebala otići naša aplikacija za članstvo. Također, mišljenje Evropske unije bi moglo biti izrečeno i u Sarajevu, ukoliko se ostvare najave Evropske komesarke za vanjske poslove i sigurnost Federike Mogherini, da će uskoro u društvu komesara za proširenje Johannesa Hana posjetiti Sarajevo.